U Gradskoj upravi Visoko danas su potpisani ugovori o realizaciji sredstava kojima Gradska uprava Visoko odobrava vjerskim zajednicama 87.000 konvertibilnih maraka za aplicirane projekte na javni poziv objavljen u februaru tekuće godine. Potpisivanju ugovora prisustvovali su predstavnici Medžlisa Islamske zajednice Visoko i Gračanica, Srpske pravoslavne crkvene opštine Visoko, Srpske crkvene pravoslavne opštine Golobrdske u Zimči, kao i predstavnik župne ekspoziture Svetog Bonaventure Visoko. Sredstva za vjerske zajednice odobravaju se svake godine, a protekle su iznosila 90.000 konvertibilnih maraka. Hvala Bogu, znači sredstva od prošle godine su vama i prebačena, realizovana i evo došli smo u 2022. godinu, sad smo opet blagovremeno pokrenuli postupak, pošto ulazimo u građevinsku sezonu, da vam možemo prebaciti financijska sredstva i da vi taj dio možete čim prije realizovati kako bi unaprijedili i vjerski život, a evo infrastrukturne objekte kojim vi upravljate. Danas smo se mi okupili po osnovu javnog poziva kojeg smo raspisali za pomoć vjerskim zajednicama i vi ste svi uredno dostavili aplikacije, dostavili ste zahtjeve i prijedloge vaših projekata, tako da imamo, evo ja ću ići redom, Srpska pravoslavna crkvena opština Visoko će dobiti 15.637 konvertibilnih maraka i to za sufinansiranje radova na sanaciji interijera crkve u Visokom, a kako ste vi u svom zahtjevu to i istakli. Također imamo Srpska crkvena opština Golobrdska u Zimči, oni će dobiti 5.000 konvertibilnih maraka i to za sufinansiranje radova na sanaciji objekta crkve začeća Svetog Jovana Krstelja u Zimči. Imamo Vrhobosanska nadbiskupija, župna ekspozitura Svetog Bonaventure Visoko, će dobiti 7.738 konvertibilnih maraka i to za sufinansiranje sanacije tornja na župnoj i samostalnoj crkvi, konstrukcije zvona i sistema zvonjenja, a kako je to iskazano u zahtjevu. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, Medžlis Islamske zajednice Gračanca kod Visokog, će dobiti 20.025 konvertibilnih maraka i to za sufinansiranje projekta nastavka izgradnje i opremanje vakufskog objekta škole Kur'ana i administrativno-edukativni centar Međusilsa Islamske zajednice Gračanca kod Visokog i Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini Međus Islamske zajednice Visoko će dobiti 40.000 konvertibilnih maraka, a ti 40.000 maraka se odnosi sad na projekte promjena stolarije u džami Pertac iznos 7.000 maraka, utopljavanje džamije Seoča iznos 5.000 maraka, sanacija fasade na Munari Kalići, izrada potpornog zida između mezarje saobraćajnice iznos 5.000 maraka, grijanje u džamiji Đindić iznos 5.000 maraka, izgradnja pomoćnih prostorija i grijanja u džamiji Bradbe 5.000 maraka, izgradnja potpornog zida u haremu džamija Muhašnović iznos 4.000 maraka, rekonstrukcija krova, izgradnja kotlovnice za vakufsku kuću u džamatu Gornje Mošte 3.000 maraka, termofasada na džamiji Vratnica 2.000 maraka, adaptacija Mešćida Kula Banjer 2.000 maraka i adaptacija prostorija Sebilj Bertac 2.000 konvertibilnih maraka. Znači ukupno 40.000 maraka. E sad, šta je na kraju važno spomenuti? Ovo su iznosi sredstava za sufinansiranje. Znači, ova sredstva će biti oplemenjena i od strane vas, jer za svaki od ovih projekata ovo je samo jedan mali doprinos, jedna mala podrška, a ovaj značajniji dio finansijskih sredstava će biti ulagan od strane vjerskih zajednica i ako uzmemo da je ovo 90, odnosno 87.000 konvertibilnih maraka, to će biti sigurno puta 5. Pored redovnih odobrenih sredstava vjerskim zajednicama, Gradska uprava je u protekloj godini realizovala financijska sredstva vjerskim zajednicama koje imaju muzejske zbirke. 20.000 konvertibilnih maraka 2021. godine odobreno je Franjevačkom samostanu u navedene svrhe, dok su ove godine planirana za Srpsku pravoslavnu crkvenu opštinu Visoko. Cilj je da se podrže vjerski objekti koji posjeduju zaista vrijedne historijske primjerke koji se ne vežu direktno za vjersku zajednicu, nego i za društvenu zajednicu, građane i turiste kojima će te muzejske zbirke biti uvijek otvorene. Toplo se zahvaljujem što ste našli jednu ljudsku
i prepoznali naš rad na crkvi Svetoga Prokopija, koja je nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine, i mislim da bi baš odavde iz visokog, iz ove zgrade trebala da ode jedna poruka i na državnom nivou Bosne i Hercegovine, pošto je ovo nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine, kako lokalne vlasti, tako kantonalne i državne. Ovo je početak jedne saradnje, ako Bog da, gdje ću se ja kao sveštenik paroh Kakanjski i kao administrator parohije Golobrske potruditi da sa svima vama ostvarimo neku bližu, da kažem, saradnju, da ti kontakti naši budu češći. U ime Franjevačkog samostana i katolika u Visokom zahvaljujemo za ovaj lijepi dar, je zapravo dar ovoga grada, naših sugrađana, koji osjećaju i objekte i zajednicu kao svoju. Poseban način hvala za donaciju za muzejsku zbirku. Zahvaljujem se gradonačelniku i na dosadašnjoj saradnji koju smo imali i na sredstvima koje je Međuislamske zajednice dobio od strane općine. Svakako, jel, i ovo su sredstva koja će nam biti značajna za ovaj naš projekat izgradnje administrativno-edukativnog centra i škole Kur'ana u Gračanici. Naravno, to je objekat koji će biti i planiran da bude jedan ovako i društveni centar. Hvala na podršci. Mi evo vidimo svi zadnje dvije godine kako imamo ljepšu podršku i hvala Bogu da je došlo i vjerske zajednice naredi da imaju neku posebnu podršku od opštinski i drugih vlasti. Razgovor i dogovor pripadnika svih vjerskih zajednica veoma je bitan kako bi se rješavala glavna pitanja koja će unaprijediti međusobnu saradnju, ali kako bi se rodile i nove ideje s ciljem razvoja lokalne zajednice u cjelini.